moderno opremljena Poliklinika za ortopediju i opštu hirurgiju, Poliklinika Ortos. Nalazimo se na adresama Kromolj 25D i Zmaja od Bosne broj 7 Importane centar. Ljubazan i vrhunski edukovan medicinski tim na čelu sa doktorima Senadom Maksićem i Seminom Bećirbegovićem. Nudimo vam specijalističke preglede iz oblasti ortopedije i opšte hirurgije, regenerativnu medicinu te operativne zahvate u lokalnoj i opštoj anesteziji. Naglasak stavljamo na artroskopsku hirurgiju kao najmoderniji oblik rješavanja komplikacija ramena, koljena i gležnja. Pozovite nas na 033 22 3388 ili na 033 81 12 13 i rezervišite svoj termin. Poliklinika Ortos. Za sve što vas pokreće.